tim igračima kakav ima Partizan. Evo sad tih najvažnijih momenata iz ovog meča. S početka utakmice prvi pokušaj Tomića, odbranio je Lukač, potom je Ivanov šutirao glavom, lopta je otišla pored gola i onda taj 28. minut prelep, ne, to je bio slobodan udarac iz 20. minuta, a onda iz 28. prelep udarac Nemanje Tomića, njegov 7. gol u prvenstvu i vodstvo Partizana od 1:0. Posle toga OFK Beograd dolazi do igre i fenomenalan centar šut Petkovića u 39. minutu Batioha je pretvorio u izjednačenje. Lep gol, nema šta. Prvi Batiohe u ovom šampionatu. Ipak je u posljednjim trenucima igre u prvom poluvremenu Partizan ponovo došao do prednosti. Posle kornera u 44. minutu Bugarin Ivanov je postigao svoj drugi gol u prvenstvu i Partizan je otišao na odmor sa vojstvom od 2:1 i taj rezultat je ostao na snazi do kraja ove utakmice. Uzaludni napori Kecevića i saigrača da spase svoju mrežu. Spasa nije bio. U drugom poluvremenu malo toga vrednog spomena. Mislim da je najpogodniju šansu imao OFK Beograd. Ovo je moment iz nadoknade vremena u prvom poluvremenu. Duel Markovića i Batiohe. Tražili su domaći penal. A rekoh u nastavku utakmice ovo je bio pokušaj Nikolića. I onda najzrelija šansa u drugom delu. Purović je prosto propustio 100% šansu. Sjajna reakcija golmana Stojkovića i sve u svemu. To je sve vredno spomena o ovom meču, posle kojeg Partizan ipak prekida tu svoju seriju od 2 utakmice bez pobede. Lakno je navijačima Partizana.